Razumijemo li istinski ljude oko sebe? Čujemo li vapaje duša za slobodom? Podignimo glas za one čija su prava uskraćena, jer koraci koje pravimo sada određuju budućnost. U filmu i na javi. Svjedočite momentima istinske ljepote života. 6. AJB Doc Film Festival. Sarajevo od 8. do 12. septembra. U organizaciji Al Jazeera Balkans. Više informacija na ajb.doc.ba.